I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na ovom kanalu. Moje ime je Marko i evo nas u novoj epizodi Sampa. Danas ću da vam prezentujem server po imenu Fusion Gaming. Da vidimo šta nam ovaj server nudi. Kao što vidite, ovdje se nalazi spawn. Uzmemo neki event. Da vam pokažem neke važne lokacije na serveru. Znači ovdje je spawnovala bolnica. Vidite kako su te zdrovi super obrađeni. Sad šta je ovdje? Vjerojatno neki market. Sad ćemo vidimo šta tu može da se kupi. Svašta ovdje. Neću ja sad ništa da uzimam. Idemo dalje. Ovdje od opštine također lepo odrađeno. Znači ne možete prići autom do opštine, a možda kako može nalazimo časko da vidimo šta ima u opštini, šta može se uraditi, kakve funkcije ima. Trenutno 61 igrač. Večeras su 8 sati 11 minuta. Happy House on. Sad, ovdje imate da vidite listu poslova. Tu su mehaničar, mašinovođa, prevoznik, košiš strave, komunalac, pizza dostavljač, pilot, farmer, bus, vozač, rudar, prevoznik novca, ribar, proizvođač namještaja i pepsi dostavljač. Šta ovdje možete? Ovdje imate da kupite fakture i da registrujete vozila. To je bila ta funkcija u opštini. Idemo dalje. Da skratimo put malo. Uzmimo rent i idemo dalje. Evo ovdje se nalazi PD koji je također veoma dobro odrađen. U deskripciji klip ću vam ostaviti Sampa i PTNP foruma gdje imate vidjeti, to su fusiongaming.eu. Evo ovdje se nalazi autosalon krama. Sada malo idemo da vam kako. Evo ovdje je pumpa, benzinska stanica.
kako god. Evo smo ovdje kod banke. Super je banka, ali razvijem, samo da vidimo kakve funkcije ima. Imate da otvorite račun, da podignete kredit, transfer, stanje, ostaje podigne, tako dalje. I da ne zaboravim, ko prati moj kanal da stavi ono zvonce pored prijave da ga obaveštava o dešavanjima na kanalu. Ovdje se nalazi Roda Market. Ovdje je McDonald's. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako se nas vidio, recite like, share, subscribe, nekaj, komentar.